Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje kulturnog magazina. Uskoro počinje najsvetiji mjesec u islamu, Ramazan. Muslimani su već počeli sa pripremama za ovaj mjesec, prije svega duhovnim. Tim povodom u Husein Pašinoj džamiji 13. februara 2024. godine održano je predavanje na temu U susret Mubarek Ramazanu. Predavanje je održao bjelopoljski imam Enis Efendija Burđović. U sklopu aktivnosti koje je Mešihat islamske zajednice zajedno sa upravom za davu i obrazovanje organizuje pred ramazanskom vaktu, večera smo ovdje da prisustvujemo predavanju našeg profesora u medresi Mehmed Fatih i glavnog imama u medresu islamske zajednice u Bijelom polju, Enisa Efendije Burđovića. Ja želim iskazati svoju zahvalnost u ime svih nas profesoru Enisu na njegovom zalaganju i trudu da večeras ovdje bude sa nama i održi nam jedan lijep ders. Enis Efendija je jedan od najvrijednijih imama u našoj zajednici, čiji su dersovi i čija su predavanja uvijek poučna, uvijek lijepa i iz kojih svako može nešto naučiti. Ja se još jednom zahvaljujem svima vama što ste večeras ovdje i prepuštam riječ profesoru Enisu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sejidina rasulillah, wa alihi wa sahbihi wa man wala. Draga braću i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni je, a da to stvarno ne bude ona uobičajena kurtoazna fraza da mi je drago što sam u Pljevljima, a zaista mi jeste drago i posebno mi je drago što imam priliku da ovo vrijeme, skupocijeno, dragocijeno vrijeme akšamsko u ovim šabanskim danima da provedem zajedno sa vama u, kažem, ovoj prelijepoj džamiji. Smatram je jednom od najljepših džamija koje imamo u islamskoj zajednici u Crnoj Gori, vjerovatno i šire. I nekako je poseban, zaista poseban, doživljaj ovdje učiniti seđdu. Nekad prođemo novim džamijama, posjetimo neku novu džamiju, i velelepna i moderna i svašta nešto. Ali teško da se osjeti ona dubina trajanja i pokornosti Allahu Dželešanuhu. I ja ne mogu da se ne sjetim ljudi koji su nekada ovdje činili ibadet, padali na seđdu, imamili, držali hutbe, dersove i tako dalje. Od odlika svakog ko vjeruje u Allaha Dželešanuhu i vjeruje u svoj povratak Allahu Dželešanuhu jeste da najjeftinije je da sve druge i sve prije nas smatramo boljim od nas. Jer ćemo, ako ih smatramo boljima, trudit se da ih dostignemo, da im se primaknemo i tako dalje. Ako sebe izmaštamo u jednu nedostižnu veličinu koja je sama po sebi samodovoljna i tako dalje, onda nemamo nikakvih zdravih motiva da se trudimo biti bolji. Tako da sve one koji su činili ibadet ovdje smatrajmo boljim od sebe. Da ne pominjem imena dragih ljudi koji nisu više među nama, da ih Allah Dželešanuhu obaspe milošću svojom i da se po dobru na njih ugledamo. Kao što znate, kako Ferid Efendija reče, ovo su dani nekako kada se polako pripremamo za dolazak Mubarek mjeseca Ramazana. Desetine hiljada ljudi, desetine hiljada žena, djece, muškaraca u Palestini, u Gazi, nisu dočekali Ramazan koji mi čekamo. Vjerovatno prošlog Ramazana su svi se oni nadali, kako se i mi nadamo, da će budući Ramazan, inšallah, doći, da će se dočekati, doživjeti, spostiti, badeti i tako dalje. A desilo se sasvim u neku ruku neočekivano, što znači da i tim ljudskim
nepočinstvima i zločinima i genocidima i nasiljima, opet oni se ne dešavaju bez Allahove dozvole i njegove odluke. Tako da iz svega uzimajmo pouku, a ponajviše pouku zahvalnosti, da bježimo iz nemara ili nezadovoljstva onim u čemu smo, zato što ne znamo kad šta možemo izgubiti, ne znamo kad za čim možemo zažaliti. Zato najprije da nam bude lijepo ono u čemu jesmo. Zahvaljujmo Allahu Dželešanuhu na tom što imamo. Mjesec Šaban, kako rekao smo, je mjesec gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnogo postio, mnogo se pripremao za mjesec Ramazan, posteći u ovim danima. Pa ga je Aisha radijallahu anha pitala: Allahov poslaniče, zašto toliko postiš, čemu toliki post u mjesecu Šabanu? A on kaže: to je mjesec bejne Rađaba wa Ramadan. Kaže: jagfalu anhu kethirun minan nas. Kaže, to je mjesec između Ređeba, koji je sveti mjesec, i Ramazana, koji je poznat po svojim vrijednostima, blagodatima i tako dalje. Tako da, između svetog i između mjeseca koji je bremenit milošću, oprostom i tako dalje, imamo je 30 dana koje mnogi zanemare. Kažu, neka, sad će Ramazan, pa ćemo kad počne prvi dan, mi onda startamo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima uvijek zdravu inicijativu: daj da se pripremimo za neko dobro, da se dobrom pripremamo za dobro. U nas je nekad vladalo i mišljenje i navika: ne ide mi, klanjam namaz, ne ide mi, nemam fokus, ne doživljavam. Pretvara se u rutinu, pretvara se u formu. I mi onda kažemo: hoću da stanem, da napravim pauzu, da se vratim u formu, da doživim svoj namaz, pa ću onda kad se vratim u formu, kad poravnam emocije, kad sve to stane gdje treba, onda ja zanijetim, pa klanjam, pa uživam i tako dalje. Mnogi se još uvijek pripremaju, mnogi se još uvijek nisu vratili. Dakle, i onda kad je samo forma, i onda samo kad je nešto puka navika, neka ostane. Jer se je mnogo lakše vratiti, a nećemo imati kaznu za nepoštovanje ili neizvršavanje nekog propisa. Ono što je još važno i zašto poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da je postio u mjesecu Šabanu, u ovim danima, kaže: to je mjesec turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Kaže, to je mjesec u kojem se djela uzdižu gospodaru svih svjetova. Naša djela, godišnji bilans svega što uradimo, dobra i zla, dobro koje učinimo u ovom mjesecu, se uzdiže Allahu Dželešanu. Pa kaže: wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Kaže, ja volim da mi djela budu uzdignuta, da ja sam postač, da postim, da mi se djela uzdignu dok sam u postu. Tako da, i imajmo to negdje na umu, imajmo to negdje u svijesti i podsvijesti, da ovo su dani kad se djela uzdižu Allahu Dželešanu. Kad ono što smo uradili u toku godine dana, kad to bude predočeno Allahu Dželešanu. I mi kao vjernici imamo mjesec Ramazan koji bude intenzivniji sa ibadetima, sa pobožnošću, sa pokornošću, sa dobrim djelima, sa lijepim odnosom i tako dalje. Ali kažem, nekad ovaj mjesec Šaban bude malo više u nemaru. Zato da noćas uzmemo jednu pouku, makar tu jednu, da u mjesecu Šabanu se primičemo Ramazanu. Mnogi kažu, prvi dan posta teško padne, zato što se nismo pripremili. Imamo ove dane da se malo pripremimo, da uđemo u formu, tu postačku formu da se uđe, da otpostimo koji dan. I da u tom stanju posta, da nam Allah uzvišeni primi naša djela. Možda će to što će neko zapostit olakšat primanje njegovih djela. A opet, i da ne budemo prenagljeni, jer uvijek variramo između pretjerivanja i zanemarivanja u vjeri. Pretjerujemo kad hoćemo sve odjednom i sve sad i sve ovog momenta, znajući da ne postoji ni biljka ni voćka, da ništa nije sazrelo za dan ni za heftu.
Tako i čovjek, tako i karakter u čovjeka mora sazrijevati vremenom, mora stasavati to u njemu. Tako da nećemo pretjerati sa jedne strane, a nećemo ni otići u nemar, čak i onda kad je to samo forma, čak i onda kada su samo pokreti, a nemamo misli, čak i onda kad postimo, a samo gladujemo. Nije važno. Ostanimo tu gdje jesmo, odnosno tamo gdje trebamo i tamo gdje Allah voli. Kad se obavlja hadž, summa afidu min haysu afada an-nas wastaghfirullah. Kad se završi jedna etapa obreda, kaže, krenite kuda ljudi idu. Tu nema filozofije. Nađite se tamo gdje treba da budete i molite Allaha da vam oprosti. I šta hoćemo više? Tražimo nekad previše da nam se od vjere objasni, da nam se to spakuje u nekakve life coaching, u nekakve savjete onih učitelja, trenera životnih, kako se to živi, kako se to energija, kako. Kaže, razmišljaj dobro, želi dobro, stalno želi dobro, pa će ti biti dobro. Neće ti biti dobro. Same želje, puste želje, ništa, ako ne želiš da budeš dobro. Ne može sjedi i želi ustaću, da želim da ustanem na sabah. Ne naviješ alarm, legneš prekasno, prekasno zbog skrolovanja se ode da se spava i onda nema sabaha. Ali kaže želim, a ne može da bude dobro. Same želje ili puste želje ne mijenjaju stvari. Mjesec Šaban i mjesec Ramazan je naša prilika da napravimo promjenu. Da sa želje pređemo na djela. Nekad će jedno djelo, jedan postupak da učini mnogo više nego hiljade želja. Tako da to, te izmišljotine naroda savremenih, ono kad kažu za kuranske pripovijesti su kafiri ili nevjernici, mnogobožci bi govorili asatirul awalin, legende i bajke iz naroda drevnih. E, imamo i ove moderne bajke i legende, a to su samo sjedi i želi i sve će biti super. Ne, neće biti super dok se ne pomjerimo. Neće biti super dok sami ne pokušamo. Dok se ne potrudimo. I ničije vrijeme nije prošlo. Ničije vrijeme nije prošlo. Godine uopće ne igraju nikakvu ulogu. Jedan ashab je ušao u džennet, niti je učinio jednu jedinu seđdu. Niti je postio dan, sat vremena nije postio. Ništa nije uradio, ali je ušao u džennet i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod njegove smrti, kaže, amila kalilan wa ujira kaseera. Malo je uradio, a mnogo je zaslužio, mnogo je dobio. Borio se na Allahovom putu, Allahov poslaniče, hoću li da prihvatim islam pa da se borim, ili da se borim da dokažem da ozbiljno mislim, pa onda nakon da prihvatim islam, kaže, prihvati islam, pa onda. I preselio je u toj borbi. Sat vremena ga dijelilo od dženneta. Možda naša iskrena teuba slomi sve barijere, slomi sve granice, pokida sve lance. Koliko god mislili o nama ili gledali u nas sa razočarenjem i govore, nemaš ti šanse, znaš ti šta imaš iza sebe, znaš ti kakav je tvoj pristup, znaš ti koliko imaš grijeha. Sve to zna, može i umije da slomi mjesec Šaban u pripremi za mjesec Ramazan. I da onda se uđe u mjesec Ramazan, što bi mladi rekli, opušteno, bez stresa, bez sekiracije, već samo da se uživa u Allahovoj milosti i u žitku pokornosti Allahu dželešanu. Jedan ashab, zvao se Osman ibn Maz'un radijallahu anhu, on je prvi koji je preselio od ashaba, prvi koji je pokopan u Medini od ashaba. Prvi ashab koji je preselio u Medini, kad je preselio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, se mnogo ražalostio njegovoj smrti, pa je uzeo jedan poseban kamen i stavio ga na njegov grob, na njegov kabur. Kažu Allahov poslaniče, šta to činiš? Kaže, haza uallimu bihi kabra ahi. Ovim, kaže, hoću da obilježim grob brata svoga, da znam gdje je Osmanov mezar. A Osman je imao ovu, da ne kažemo, prejaku ambiciju. Želio je mnogo toga, a želio da to nešto bude djelo koje će da oduševi Allaha dželešanu. Kako ono Musa kad je vodio svoj narod
na Turi Sina, na Sinajsku goru, pa odmakao ispred njih. Pa ga Allah uzvišeni pita, ma a'đeleke an qaumike ja Musa. Musa, što si pohitao ispred naroda svoga? Zašto? Wa'ajiltu ilajke rabbi li tarda. Kaže, pohitao sam gospodaru tebi da zadovoljan budeš. Želiš Allahovo zadovoljstvo, ne primijetiš da odmičeš od drugih, da im bježiš. To je ta jaka ambicija, kao i kod Osmana radi Allahu anhu. I on dođe jednog dana, kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahov poslaniče, nefsi juhaddisuni bi šej. Kaže, moj mi nefs, moj ego, moja mi duša mi nešto govori. Kaže, pa nisam htio da odlučim da je poslušam dok tebe ne pitam. Iz svakog hadisa, iz svakog dijaloga, iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve selleme, možemo da izvučemo neku mudrost. Mudrost iz ovoga je, iako poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije među nama, kad nam nešto nefs govori, kad nam nešto duša nameće, pokušava da nas negdje gurne, konsultujmo prvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije među nama, konsultujmo Kur'an i Sunnet. To što duša hoće, brani li to Kur'an i Kerim? Ima li toga u praksi poslanika alejhi salatu vesselam? Šta bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na to što mi, što nam duša hoće, da nas vidi da radimo to što nam duša hoće? Kao Osman, konsultujmo. Neću da uradim ono što mi ego govori, na šta me podstiče, dok te ne konsultujem. I tu je mnogo stvari, nekoliko stvari koje je Osman radijallahu anhu tražio od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ali kaže jedna od njih, nefsi tuhadisuni en atarahebe fil džibal. Kaže, duša mi govori da odem da se osamim u brda. Atarahab od glagola rahebe, postati, zamonašiti se. Duša mi govori da se zamonašim, da se izolujem od svijeta, da odem u planine i samo ibadet da činim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li mu je to dozvolio? Dakle, imaš Medinu, imaš urbanu sredinu, imaš čaršiju, imaš ljude koji posluju, trguju, raduju se, tuguju, ljute se, mire se, svašta nešto. I ti među njima. I sve to moraš da pretrpiš. Nekad da kažeš dovde su mi, nekad da kažeš hvala Allahu što sam među njima, svašta nešto. Ali Osman kaže, duša mi nešto hoće da se ja osamim, da pobjegnem od ljudi, od njihovih trgovina, od njihovih svađa, mirenja, svega toga. Duša mi govori da to učinim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zabrani mu to, ne može. Kaže, wa rahbaniyatu ummati al-julusu fil masajidi wa intizaru salati ba'da as-sala. Kaže, rahbanijet, ili ako hoćemo ili možemo to tako prevesti, monaštvo moga ummeta je sjedenje u džamiji nakon namaza u iščekivanju narednog namaza. Ako hoćeš da se osamiš, ne trebaju ti planine, ne trebaju ti tekije, ne trebaju ti manastiri, ne treba ti da imaš infrastrukturu za osamu. Klanjaj namaz i ostani da sjediš tu i čekaj sljedeći namaz. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to je rahbanijet moga umeta. Šta ti još duša hoće, kaže, šta te duša to još nagovara, tvoj nefs? Kaže, da se zareknem da ne jedem meso. Evo, ako vas neko pita otkud vegetarijanci, recite, imamo tih pokušaja i kod nas. U islamu, da je Osman radijallahu anhu, Osman ibn Maz'un, htio da bude vegetarijanac, da izbjegava meso. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije ti to pametno, nemoj, nego kaže, i ja jedem meso kad ga ima. Kaže, kad bih zamolio Allaha da ga imam svakog dana, Allah bi mi dao. Ali jedem kad ga ima. Dakle, kad ima, jedem i hvala Allahu dželešanu. Dakle, to je bilo ono, luks jelo tada, i kaže, hoću da se odreknem tog luksuza, da ne jedem meso. Kaže, ne. Kad ga ima, jedi. Kad nema, hvala Allahu, jedi šta ima.
Često pominjemo to da je u kući poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, po nekoliko mjeseci ne bi se vatra založila, ne bi se ništa skuhalo, jeli su suhu hranu, hurme i vodu, tako dalje. Ali kad ima mesa, u redu je. Kaže, ja mogu i to, mogu i to. Kaže, hoću da putujem, odnosno da se maknem, da idem, da se izgubim, da obilazim svijet i tako dalje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Osmanu, mehlen, polako Osmane, polako. Kaže, sijahatu ummeti el gazvu fi sabilillah. Kaže, wal hađu wal umra. Kaže, turizam, šetnja, obilaženje moga ummeta, šetnja moga ummeta je borba na Allahovom putu i hađ i umra. Dakle, da, Bog zna gdje mogu noge da te odnesu. Bog zna u kakve ideologije da upadneš. Bog zna možda i zalutaš. Zato kaže, ako hoćeš da prošetaš, ima na Allahovom putu, otvaraju se polja, a kaže, ili hađ ili umra. Tako da, jeste to sad trend i hvala Allahu, neka je trend. Neka se odlazi. Bolje otići 10 dana i obaviti umru, nego otići 5 dana u Barcelonu ili ne znam gdje. Što ono kažu, uz dužno poštovanje, uz ili bez, nije važno, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam daje i to kroz primjer Osmana radijallahu anhu. Zatim, hoće ono šta još duša Osmanova hoće, da učini hidžru, da nešto promijeni u životu. Evo, govorili smo u mjesecu Šabanu, daj da detektujemo šta bi to valjalo da se promijeni, šta bi nam to vrijedilo da se promijeni. Jer jedan od loših pokazatelja, parametara, kako hoćemo, da nam ne valja je što smo zadovoljni svojim stanjem. Kad kažemo sebi super sam, ne treba ništa više, to je parametar propasti, tu se pada. Jer i Iblis, alejhi lanetullah, je rekao, ja sam bolji. Onog momenta kad je sebe postavio za jedinicu mjere dobra, najboljeg i tako dalje, tu dolazi propast, nego hoćemo da smo bolji. I kad to sve hoće nešto da promijeni Osman u svom životu, kaže nešto poput hidžre, hoću da učinim hidžru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, polako Osmane. Na svakoj ovoj stanici hoću ovo, hoću ono. Sve su neke želje, ambicije prejake i previsoke. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, wa hidžratu ummeti tarku ma harrama Allahu alejhi. Kaže, hidžret moga ummeta, nakon one hidžre, nakon koje više nema te vrste hidžre, kaže, hidžra moga ummeta i ostavljanje onoga što je Allah zabranio. Evo recept, šta da promijenimo. U životu ima nešto što radiš, ima nešto što radim, što Allah ne voli. Da ne glumimo meleke. Pred ljudima možemo, pred ogledalom donekle, ali sami sa sobom pred Allahom niko nije uspio ni jednu ulogu da odigra. Niko tu ulogu i tu glumu nije doveo do kraja. Jer Allah zna hainatel a'yuni wama tukhfi sudur. Allah zna izdajnički pogled očiju i ono što je zakopano u prsima. Ono što ovdje ima, što ni najdražem ne smiješ da kažeš. A svi imamo tu to ponešto što nikom ne smijemo da kažem. Osim Allahu dželešanu. Dakle, to što je u prsima i to što znamo da ne valja u nama, u našoj praksi, u našim želje nekad ubiju. Želje nekad ubiju čovjeka. Moli Allaha dželešanu za nešto. Koliko znamo ljudi koji su Allaha molili za nešto. Kad su to nešto dobili, propali. Nisu bili spremni. Pa im je Allah dao da ih iskuša. Kao što u predajama stoji, kad Allah ne voli da te čuje, kad ne želi da sluša tvoj glas i ti ga moliš za nešto, kaže melekima, dajte mu.
dajte mu odmah to što traži. Akrahu an asma saute. Mrsko mi je da slušam njegov glas. Tako da momentalno uslišana dova možda bude i prilika da te Allah udalji od sebe. A kaže, kad nekoga Allah voli posebnom ljubavlju, kaže, pa ti doviš, a ono se ne ostvaruje, ono se ne dešava. Zašto? Kaže Allah melekima koji su zaduženi da daju to što ti tražiš, kaže, odgodite još. Fa inni uhibbu an asma sauta. Kaže, ne dajte, volim da čujem glas. Ad-du'a'u huwa al-ibada, ad-du'a'u mukhu al-ibada. Dva hadisa. Dova je sušti ibadet i drugi, dova je srž, mozak, kičmena, moždina ibadeta. Pa te Allah odloži, ne da ti odmah da te čuje. Voli, zamisli, Allah voli da čuje tvoj glas. Tako da nismo na gubitku. Pogledajmo u tome što činimo, čega da se, šta to da se eliminiše. Nemojmo to da objavljujemo po društvenim mrežama, nema potrebe. Nemojmo da pravimo sebi liste, ček list, pa izutra, pa na frižideru, pa ne znam gdje. Nego nek to bude u duši. Nek to bude, jer neko zna da nacrta plan i da tu završi. Nacrtao je plan. Kad će da počne realizacija, nije važno, počeo da crta nekoga. Ne moramo da crtamo, ali samo znamo šta nas ono boli. Ma hake fi sadrike wa karihtan yatla alayhi an-nas. Najbolja definicija ikad. Šta je to grijeh, je kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ono što te tišti u srcu, ono što te peče u prsima i ne želiš da ljudi vide. Prosto. Ono što se osjećaš bez veze kad uradiš, to je grijeh. I ne bi da te ljudi vide, to je grijeh. Nek ti daju stotine fetvi. Nek ti kažu, u redu je, super je, halal je, u redu je. A ti znaš da se loše osjećaš zbog toga. Nije u redu. Šta je još hidžra, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme Osmanu radijallahu anhu? Rekli smo, kaže, da ostavi ono što mu je Allah zabranio, da obavi hadž, odnosno kaže, en jezureni fi hayati. Da me posjeti dok sam živ. To je hidžra. Dok je bio živ poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ga neko posjeti, da mu dođe, kaže, to ti je ko hidžra. Au zara kabri ba'da mamati. Ili da posjeti moj mezar nakon što preselim na ahiret. Ko posjeti poslanika sallallahu alejhi ve selleme nakon njegove smrti? Ko mu u zijare dođe u Reudu i Šerife? Koga tamo posjeti, kaže, ko da si hidžru učinio. Ke hijretin ilaj. U drugom hadisu kaže, el ibadatu fil haraji ke hijretin ilaj. Kaže, ibadet u vremenu smutnje. Šta je haraj, Allahov poslaniče? Kaže, mnogo ubistva, mnogo nereda, mnogo fitneta, smutnje. Sve to živimo sad. Živimo, Gospodu, zateženu u odijelima koja pristaju na genocide, na krv, na dječije suze i plač, nedodirljivi, bezosjećajni. Sve to živimo i vidimo. To je danas, svako ima svijet u džepu, može da vidi sve šta se dešava. To je to vrijeme Allahov poslanića, sallallahu alejhi ve sellem. To vrijeme živimo. I onda kaže, el ibadatu fil harađ, ibadet u takvom stanju. Nereda, kad se sve to dešava oko nas. Kad kažu da je onaj ko praktikuje vjeru da je nazadan, da je retrogradan, da je gubitnik, da je loser, da on ne zna što će od života, da je njegova vjera bijeg od realnosti i tako dalje. Ostani u ibadetu. Tvoj jedan namaz je možda težak kao hidžra. Riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ibadet u vremenu smutnje je kao hidžra meni. I onda, eto nas kao muhadžiri. Za kraj, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prisustvovao jednoj dženazi. Jedan ensarija je preselio i kaže, sa ashabima je sjeo oko njegova
oko njegova kabura još nije bio spušten čovjek u mezar i, kaže, imao je grančicu u ruci, onako bocko zemlju, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže, li misli haza li jaumi ajdu, za ovakav, za ovaj dan se pripremite. Spremite se za ovaj dan, kad vas ova ivica dijeli od ovog svijeta. Kad je sve ostalo iza. Da ne donosimo depresiju, da ne donosimo teške misli. Ali to je realnost koja čeka svakog od nas. Vjernici se sa tom realnošću sreću sa zadovoljstvom. Men ahabba liqa Allahi, ahabba Allahu liqa. Ko voli da se sretne sa Allahom, Allah će voljeti da se sretne sa njim. Ko bude mrzio da se sretne sa Allahom, Allah neće voljeti da se sretne sa njim. Kaže Aisha, radijallahu anha, opet ona, kaže, Allahov poslaniče, je li to smrt? Svi mi mrzimo smrt. Svak čovjek koji je u prirodi da mu je smrt trauma, da bježi od toga, da ga je strah, kaže, nije smrt, nego kad se sjetiš dženeta, kad se sjetiš dženetskih ljepota, kad pomisliš šta te tamo čeka, požudiš da se sretneš sa Allahom Dželešanom, da vidiš Allaha Dželešanom, da doživiš ono što ti je pripremio. Kažu ti, sad imaš Maldive, imaš 5 zvjezdica, imaš all inclusive, imaš sve besplatno i ti jedva čekaš da odeš. Tamo čeka, aman. A to čovjek pripremio za čovjeka. Ljudsko biće za ljudsko biće. Šta misliš kad te čeka nešto što je Allah, gospodar svih bića, svega živog, pripremio za tebe? E, tu čežnju kad osjetiš, Allah čezne za tobom. I to nemojmo da sebe nikad ponižavamo na način da kažemo, nisam ja dostojan ili dostojna da Allah čezne za mnom, ko sam ja. Nije važno. Težina te čežnje će da nas održi u ibadetu i u vremenu smutnje i u vremenu kad ne bude popularno ni obaviti namaz, ni nositi hijab, ni ući u džamiju, ni podijeliti sadake, ni ništa. Doće vrijeme kad se te vrijednosti devalviraju. Kad će umjesto da daš sadaku biti popularnije da uplatiš tiket i odigraš kladionicu. Kad će biti preče da nekog povedeš na pijanku nego da napraviš zajednički iftar i tako dalje. Doće vrijeme, negdje je to i popularnije. Negdje to i živimo oko sebe. Ljude imenom i prezimenom koji su muslimani, rođeni u muslimanskim porodicama, koji ne znaju šta je iftar, koji ne znaju. I to živimo. Ali to je naša hidžra ovoga doba. Dakle, ne mora da se pretjera. Ovo što je Osman radijallahu anhu tražio, želio da ispraktikuje, da podigne svoju vjeru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svaki put rekao polako, polako. Ima bolje, ali mu je uvijek dao alternativu. Umjesto da budeš gore po brdima i da ne vidiš nikog živog, sjedi ti se daleko od ljudi, sjedi u džamiju, čekaj naredni namaz. Nećeš da jedeš, hoćeš da se odrekneš od mesa. Kad ima nekoga. Svaki luksus, kul men harrama zinata Allah, allati ahrađa li ibadi. Reci, ko brani Allahove ukrase, ljepote koje je dao za robove svoje. Ko to brani? Nema niko pravo da brani. Dakle, uživati u životu, a uživati u životu u ibadetu Allahu Dželešanu. Niko nam ne brani nikakav ibadet i nikakav užitak dozvoljeni, ali da smo svjesni onoga ko nam je dao taj užitak. Molimo Allaha Dželešanuhu da poradimo na sebi. Uvijek tu ima posla. Kad radimo na sebi, tu najviše ima posla. I tu uvijek ima posla. Tu nema dokonih, tu nema penzije, tu nema dovoljno je godišnji, mjesečni plan i tako dalje. Tu se uvijek ima posla. Kad radimo na sebi, nemamo vremena da popravljamo druge. Nemamo vremena da ima ljudi koji imaju ogromne novce, imaju 1000 kvadrata nekretnina, a opet žive kao podstanari u tuđim životima. Bave se tuđim životima. A 1000 kvadrata ima njegove. Ne živi u svom životu, podstanari u tuđem. Din Islam nas uči da se bavimo ponajviše, uvijek, kontinuirano, svakog dana bavimo se sobom. Sobom
svojim slabostima, onim šta se može popraviti i zašto ne dat sebi taj užitak da pomislimo hoće li Allah čeznut za mnom. Želimo taj susret. Molim Allaha Dželešanuhu da nam susret sa njim uzvišenim bude u oprostu grijeha, ulasku u džennet. Znam da sam odulio prilično. Jedna predaja koju, za kraj, ali stvarno za kraj, jednu predaju pominju, iako sama po tekstu nema je baš u toj formulaciji, ali ima nekoliko predaja koje je podupiru po značenju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kudsi hadisu, Allah kaže ana inda zanni abdi bi, ja sam prema mome robu kako meni misli. Kako misliš da je Allah, tako će ti biti. Takav će biti prema tebi. I kaže, doći će čovjek na sudnji dan. Vjernik. Vjernik. Ali ga pretegla njegova zla djela. Teži grijesi i zaslužio džehennem. I Allah kaže, melekima vodite ga u džehennem. I on kaže, krene, kako ga vode, krene. I kaže on, jer opet drugi hadis, kaže, svako će od vas sa Allahom lično razgovarati na sudnjem danu. Dakle, polažemo račun, ne u gomilama i tako da. Svako će lično sa Allahom Dželešanuhu polagati račun. I kaže, kad je on to položio račun, odgovarao pred Allahom Dželešanuhu, pretegla loša djela, krenuli da ga vode ka džehennem. I kaže, on krene i okrene se nazad. Pogleda ka Allahu Dželešanuhu. Pa ga Allah pita, robe moj, što se okrenu? Kaže, ma kane haza zanni bik. Ja rabbi, ma kane haza zanni bik. Gospodaru moj, nisam ovo mislio o tebi. Nisam ovo mislio o tebi. Kaže, a šta si mislio? Kaže, mislio sam da ćeš mi se smilovati i da ćeš me uvesti u džennet. To su bile moje misli o tebi. Milostivi gospodar koji prašta onoga koga je povjerovao, neće ga kazniti. Kaže, pripadati ono što si mislio, vodite ga u džennet. Pripadati ono što si mislio. Nemoj da se plašimo svoga gospodara. U smislu da imamo jedino strah od njega. Da život činimo hororom. Nadajmo se Allahovoj milosti. Ali i više od straha plašimo se sramote da nas Allah vidi tamo gdje nam je zabranio da budemo. Strah od sramote. Čovjek može da istrpi batine, ali mnogo teže trpi sramotu. Bar onaj ko duha i obraza ima. Mnogo teže trpi sramotu. A kako se tek osramotiti pred Allahom Dželešanuhu? Zato nadajmo se u sveobuhvatnu njegovu milost i bojimo se svoje sramote i svojih grijeha pred njim uzvišeni. Molim Allaha Dželešanuhu da vas nagradi za strpljenje, da vas Allah Dželešanuhu u dobru poživi, da zajedno, ako Bog da, dočekamo Mubarek mjesec Ramazan, da se otarasimo svojih slabosti, svojih grijeha i da gospodara sretnemo lica radosni. Allah Dželešanuhu da vam da svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za ovo izdanje kulturnog magazina. Ostanite dalje uz program Televizije Pljevlja. Do gledanja.